Ja sam Božena Kapitarić, diplomirana sam medicinska sestra, radim u Županijskoj bolnici Čakovec već 35 godina u dnevnoj bolnici na kemoterapiji. To je jedno bogatstvo koje čovjek dobiva kada učini nešto dobro i to je nagrada za sve ono što radite u životu i to vam je nešto najljepše što možete dobiti. Kad nemate snova, onda nemate ni pravi život. Možda se ne da puno toga ispraviti. Zapravo sve bi bilo koji do sada. Vjerojatno bi išla i u istu školu i sve pozavršavala. Ali što se tiče ovog drugog dijela u životu, možda bih više pomagala ljudima. Možda bi našla malo više vremena da pomognem ljudima. Ja mislim da bi možda informatizacija, čisto drugačija informiranost ljudi bila drugačija da se možda pokuša na neki drugi način ih informirati o Europskoj uniji. A samim time što radim sa vrlo teškim pacijentima, znači koji boluju od onkoloških bolesti, morate i van radnog vremena pomagati zato jer vas jednostavno i struka, a i ti ljudi koji proživljavaju težak put ka ozdravljenju, vas jednostavno tjera da pomažete izvan radnog vremena putem raznoraznih humanitarnih akcija da bi tim ljudima bilo čim lakše i bolje. Morate biti optimistični da bi mogli nešto i sami učiniti. Ne možete stalno tražiti od drugih da nešto čine, morate i sami nešto učiniti.